Poštovani gledalci, dobro vam veče. Počinju Vesti Marša, izdanje za sredu, 9. mart. Moje ime je Aleksandar Maksimović i ukratko, ovako je dan za nama videla naša informativna redakcija. Srbija primenjuje nova pravila o ulasku izbjeglica. Nećemo biti parking za migrante, poručio premijer Vučić. Reke se povlače vanredno u 3 grada i 13 opština. Zbog najava većih količina padavina, svi kapaciteti u punoj pripravnosti. Šešelja sutra saslušava sudija i odlučuje o uslovima za izručenje Hagu. Vučić i Selaković neprecizno o eventualnom izručenju. U akciji Evropola uhapšen 21 srpski državljanin zbog šverca droge. Zasedao gradski štab za vanredne situacije, upućen zaključak preduzećima, službama i građanima da učestvuju u preventivi. Ovo su vesti marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da Srbija neće biti parking ili sabirni centar za izbjeglice i da će se prema minimalnom broju izbjeglica koje su ostale u Srbiji posle zatvaranja Balkanske rute ponašati humano i u skladu sa zakonom. Vučić je, komentarišući zatvaranje Balkanske rute, rekao da se Srbija ponaša u skladu sa onim što na terenu rade Nemačka, Austrija, Slovenija, Hrvatska i da će se tako ponašati i u buduće. Mi smo čekali konačno rješenje. Plašim se da konačno rješenje za Evropske unije, sveobuhvatno rješenje koje bi Evropska unija ponudila. Nisam siguran da smo ga dobili i mi se ponašamo u skladu sa onim što na terenu rade i Nemačka, i Austrija, i Slovenija, i Hrvatska, i tako ćemo se ponašati i u buduće, ali ćemo, razume se, prema izbjeglicama koje se nalaze na našoj teritoriji, to je minimalan broj, ponašati se u skladu sa uzusima međunarodnog javnog prava, humanitarnog prava i, razume se, pokazujući svoje ljudsko i solidarno lice. Vlada Srbije od ponoći počela je da primenjuje odluke koje primenjuju ostale zemlje na migrantskoj ruti, što znači da naša granica prema Makedoniji i Bugarskoj funkcioniše u skladu sa pravilima koje su ustanovile Slovenija i Hrvatska, izjavio je danas ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Aleksandar Vulin je naglasio da će se voditi računa da se na teritoriji Srbije poštuju domaći i međunarodni zakoni i da se humano odnosi prema ljudima koji su na njenoj teritoriji, ali da se istovremeno ne dozvole ilegalni vlasti. To znači da je naša granica, što se migranata tiče, prema Makedoniji i prema Bugarskoj, funkcioniše u skladu sa pravilima koja su ustanovljena od strane Vlade Republike Slovenije, a sledstveno tome i Vlade Republike Hrvatske. Vlada Republike Srbije je zauzela jasan politički stav od samog početka migrantske krize da rešenje mora da se nađe zajedno i da će se Srbija ponašati kako se ponašaju sve ostale zemlje na ruti. Dakle, kako se ponaša Slovenija u ovom slučaju i Hrvatska, tako se ponašamo mi. Situacija se trenutno odvija i to odvija se zaista veoma zabrinjavajuće zbog velikog broja migranata koji vrše pritisak na grčko-makedonsku granicu u ovom trenutku. Mi se nadamo da će Evropa zauzeti jedinstven stav i jedinstveno rešenje nakon razgovora sa Turskom. Očekujemo nastavak razgovora koji bi trebalo da se okončaju ove nedelje i da se donesu konkretni zaključci. Što se nas tiče, mi na našoj teritoriji ćemo voditi računa da i međunarodni i domaći zakoni budu poštovani. To znači i da se humano odnosimo prema ljudima koji se nalaze na našoj teritoriji, ali isto tako da vodimo računa da nema ilegalnog ulaska na našu teritoriju. Zbog obilnih padavina i izlivanja vodotokova proglašena je vanredna situacija u 3 grada i 13 opština Republike Srbije, gde je evakuisano 170 osoba, a poplavljeno 710 domaćinstava. Srbiju u narednih dana očekuju padavine od 60 litara po kvadratnom metru, zbog čega će biti urađena analiza najugroženijih tačaka, održan sastanak operativnog štaba i preduzete sve mere na zaštiti stanovništva, ali potrebno je i da građani razmišljaju o osiguranju svoje imovine, poručio je premijer Vučić. Kako se navodi u saopštenju Ministarstva unutrašnjih poslova, vanredna situacija proglašena je u Čačku, Novom Pazaru, Kraljevu, zatim u Arilju, Lučanima, Topoli, Požegi, Bajinoj Bašti, Ivanjici, Raškoj, Ljigu, Rači i Trsteniku, kao i na delovima teritorija opština Kosjerić, Prijepolje i Nova Varoš. Na terenu su angažovani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, sektora za vanredne situacije, vatrogasno-spasilačkih jedinica, žandarmerije kao i Vojska Srbije.
Načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije Predrag Marić izjavio je danas da je situacija sa poplavama u Srbiji mirnija, ali da su zbog najava da će u narednim danima pasti veća količina kiše, svi kapaciteti stavljeni u punu pripravnost, a reke koje se polako povlače za sobom ostavljaju nanose zemlje i mulja na kolovozima. Marić je za RTS rekao da su za vladu Srbije informacije Republičkog hidrometeorološkog zavoda i kolega iz Rusije, koje se doduše razlikuju, simbol da se mora spremati za najgori scenario. Kako kaže, do kraja proleća sve snage moraju biti u punoj pripravnosti i vršiti monitoring nad vodotokovima. Podiže se kapacitet svih snaga i sektora vojske i policije i svega što država ima i to će biti narednih dana stavljeno u punu pripravnost, istakao je Marić. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je danas odgovarajući na pitanje novinara istakao da prognoze nisu katastrofične, kao što su zvučale juče, ali da je situacija i dalje veoma problematična. Sada očekujem najnoviji izveštaj da vidimo koje će tačke i koje reke da budu najugroženije, da bismo tamo pre svega zbog zaštite stanovništva, zaštite života i ljudi mogli da pošaljemo naše jedinice, tako da ćemo to u toku dana da rešavamo ili večeras ili ujutru ćemo imati sastanak operativnog štaba da donesemo konačne odluke. Što smo mnogo uradili, kažem mnogo više nego u prethodnih 40 godina, nastavit ćemo to da radimo, ali nikada, ni Švajcarska jedna je odustala od toga pa uvela novi sistem oko bujičnih voda, to je sistem obaveznog osiguranja koji postoji u Rumuniji, u Bugarskoj. Kod nas, nažalost, to nekome da kažete, linčovali bile vas, ali šta da radimo? Borit ćemo se, vlada će da radi još više, još jače. Da li ćemo kao građani biti odgovorniji pa više da osiguravamo svoju imovinu u budućnosti, to je stvar i vaspitanja i to je stvar promene svesti o kojoj svi moramo da razmišljamo i to je zadatak za sve nas u budućnosti. Lider radikala Vojislav Šešelj sutra bi trebalo da bude saslušan u Odeljenju za ratne zločine Višeg suda u Beogradu povodom zahteva Haškog tribunala za njegovo izručenje toj instituciji u kojoj 31. marta treba da mu bude izrečena prvostepena presuda po optužbama Haškog tužioca. Šešelj je najavio danas na konferenciji za novinare da će se odazvati pozivu Srpskog suda, navodeći da nema nameru da dobrovoljno ide u Hag. Ja ću 9 sati da budem pred Palatom pravde, pred specijalnim sudom. Očekujemo da će tamo doći i veći broj naših stranačkih simpatizera. Ja ću izneti ono što imam da kažem kao način svog protivljenja isporuci. Što se tiče mog stava, on je poznat, ja dobrovoljno ne idem. Ako odluče da me isporuče, morat će da me nose. A šta sam rekao pred sudijom, to ću vam sutra ispričati po izlasku iz suda. A predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić je odgovarajući na pitanje da li će lider radikala Vojislav Šešelj biti izručen Hagu, rekao da još čeka objašnjenje Haškog tribunala zašto Zdravko Tolimir nije pušten na slobodu. Za mene kao predsjednika vlade je najvažniji život građana ove zemlje. Zdravko Tolimir je preminuo u Haškom tribunalu, a nisam dobio objašnjenje i obrazloženje zašto nije pušten na slobodu i dalje čekam to objašnjenje i obrazloženje. To je sve što im u ovom trenutku kažem. A Srbija, razume se, uvek će poštovati i principe međunarodnog javnog prava i zakone koje je sama donela. Hoćete li izručiti Šešelja ili ne? Upravo sam vam odgovorio. Dakle, za mene je život Zdravka Tolimira i odgovor najvažnije pitanje i čekam odgovor na to pitanje. A da se zvanično još uvek ništa ne zna o tome, da li će lider radikala dr. Vojislav Šešelj biti 31. marta u Hagu, potvrđuje i ministar pravde Srbije Nikola Selaković. Mi smo Srbiju podelili u situaciju u kojoj da li će Vojislav Šešelj biti izručen ili neće biti izručen. I sve nam je ili crno ili belo i ne postoji ništa između. Znate, to vam je kao ova priča, ili si za Rusiju ili si za NATO. Čekaj, pa ovo je Srbija, valjda je naš zadatak da prvo budemo za Srbiju. Tako je to i u ovoj situaciji. Šta će se dogoditi do 31. marta? Ja zaista o tome niti mogu, niti znam da govorim. Radi se o slučaju koji je u rukama suda, vidjet ćemo kako će sud dalje postupati i to je sve što mogu da vam kažem. Mi redovno informišemo tribunal o svim aktivnostima na koje nas je tribunal obavezao da ga informišemo, šaljemo svoje odgovore, ti odgovori su naravno pod oznakom poverljivo i ja o njima ne mogu da govorim.
U okviru borbe protiv međunarodnog krijumčarenja droge u zajedničkoj akciji policija Srbije, Češke i Španije u organizaciji Evropola uhapšeno je 25 osumnjičenih, od kojih je 21 državljanin Srbije. Zaplenjeno je više od 4.500 stabljika marihuane. U Barceloni i Valenciji otkriveno je 6 laboratorija, a uhapšen je i vođa kriminalne grupe iz Novog Sada. Kako je saopštilo Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije, na teritoriji Španije i Češke otkriveno je 10 laboratorija sa najmodernijom opremom za uzgoj marihuane u veštačkim uslovima. Zaplenjeno je više od 4.500 stabljika te biljke, kao i znatna suma deviza stečena krijumčarenjem narkotika. Ta organizovana kriminalna grupa razbijena je zahvaljujući operativnim podacima Novosadske kriminalističke policije, koja je neposredno učestvovala u otkrivanju i hapšenju osumnjičenih. U Barceloni i Valenciji otkriveno je 6 laboratorija, a uhapšen je i vođa organizovane kriminalne grupe SS iz Novog Sada. Uhapšeni su državljani Srbije iz gradova Beograda, Užica, Subotice, Novog Sada, Čačka, Pančeva i Užica. Oni se sumnjiče da su izvršili krivično delo neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga i svima je nadležni sud odredio pritvor. 4 laboratorije za uzgoj marihuane otkrivene su u okolini Praga. U ovoj akciji uhapšeno je još 4 čeških i bugarskih državljana osumnjičenih za neovlašćenu trgovinu narkoticima. Potpredsjednica vlade i ministarka građevine, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas da se reforma srpskih železnica odvija po planu i da će u narednih 5 godina morati da ode oko 6.000 radnika, a u prvoj godini oko 2.000. Mihajlović je rekla da se zalaže za to da se direktori javnih preduzeća biraju i imenuju isključivo kroz provođenje javnih konkursa. Ja mislim da je pitanje personalnih promjena i u Srbijagasu i u putevima, uopšte u javnim preduzećima, nije samo pitanje te jedne osobe koja će voditi preduzeće i načina na koji će oni biti imenovani, nego kompletne strukture upravljanja u tim preduzećima i reformisanja. Dakle, ja se zalažem inače za konkurse i smatram da treba da postoji konkurs i za Srbijagas i za puteve Srbije i bit će za puteve Srbije ukoliko ja i dalje budem vodila ovaj resor. A kada govorimo kada su poslednji put primljeni radnici preko konkursa, Železnica, dakle tri preduzeća u Železnici, odnosno 4, 3+1, imaju imenovane direktora, odnosno imaju glavnog imenovanog direktora preko konkursa. Trenutno se završava, ja mislim, ovih dana konkurs za sve direktore Železnica, dakle Kargo infrastrukture i Srbija voz. Ne bih se složila da se kasni i u delu koji se tiče racionalizacije radne snage. Odmah da kažem, nije racionalizacija radne snage jedini način da se reformiše preduzeće, to je samo jedan od faktora i jedan dodatni deo koji se radi i koji će se uraditi. Sistematizacija u Železnicama su uslovene 28. februara, to znači mi smo sada negde na sredini marta, dozvolite da rok je da se završi racionalizacija negde do leta. Tuniske bezbednosne snage ubile su 7 napadača u nemirima na libanskoj granici, čime je broj ubijenih ekstremista u posljednjih 2 dana porastao na 43. Lokalne vlasti su saopštile da se potraga za džihadistima nastavlja posle njihovih napada na bezbednosne snage u noći između ponedeljka i utorka, javio je Associated Press. Tuniske bezbednosne snage su angažovale helikoptere da otkriju naoružene džihadiste koji se skrivaju u napuštenim kućama u regionu. Nijedna grupa još nije preuzela odgovornost za napad u regionu. Premijer Tunisa je juče upozorio da napadači nameravaju da preuzmu kontrolu vojne baze u Ben Guerdan. A Donald Trump je danas pozvao republikance da se ujedine i podrže njegovu stranačku nominaciju predsjednika Sjedinjenih Američkih Država nakon što je danas lako pobedio na unutarstranačkim izborima u još 3 američke savezne države. On je istakao da kao predstavnik Ujedinjene partije neće biti poražen na predsjedničkim izborima u SAD u novembru, prenela je agencija Associated Press. Ukoliko se republikanska stranka ujedini i podrži nas, niko neće moći da nas pobedi, rekao je Trump u izjavi za MSNBS. Američki milijarder je, međutim, izbegao pitanja novinara oko toga kako će ispuniti svoja predizborna obećanja. Posebno ono da će izgraditi ogradu duž granice sa Meksikom, koji bi trebalo da zaustavi ilegalnu migraciju i naterati Meksiko da plati troškove izgradnje tog zida. Trump je priznao da nije toliko popularan kod ženskih glasača, zbog oštrih reči koje koristi u kampanji. Trump je danas odneo još 3 pobede na unutarstranačkim izborima u Michiganu, Mississippiju i na Havajima. Republikanac Ted Cruz pobedio je u Idahu, dok je Marco Rubio imao užasnu noć jer je zauzeo tek 4. mesto u Michiganu i Mississippiju.
Nakon pregleda vesti iz zemlje i sveta, više o ovim temama iz našeg grada. Zbog pripremnih radova zatvoren deo ulice Vojvode Mišića. Gradski odbor SNS-a predstavio koalicijone partnere sa kojima će nastupiti na predstojećim lokalnim izborima. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom. Firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena. Sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlazi iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Ja sam ispunio svoju zakonsku obavezu. Upisao sam se u registar vojnih obveznika. To ne znači da idem na odsluženje vojnog roka. Samo lična karta i malo slobodnog vremena. Prijavi se i ti. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Danas je zasedao štab za vanredne situacije grada Valjeva u užem sastavu. Na štabu su bila prisutna sva lica koja se nalaze u sistemu zaštite i spasavanja. Nakon razmatranja prispelih izveštaja i informacija, štab je doneo zaključke kojima nalaže javnim komunalnim preduzećima, službama holding korporacije Krušik, Srbijanci da urede delove kuda protiče voda i gde bi moglo doći do izlivanja. Apel je upućen i građanima da pročiste kanale. U najavi vremena Republičkog hidrometeorološkog zavoda i sektora za vanredne situacije za sutrašnji dan, 10. mart, očekuju se kišne padavine sa povećanjem vodostaja na vodama drugog reda, što može izazvati izlivanje na ugroženim područjima. Nalaže se preduzećima holding korporacije Krušik i Nova Srbijanka da urede vodotokove kroz svoje parcele. Nalaže se inspekcijskim organima i komunalnoj policiji da obiđu vodotokove drugog reda i mrežu putnih kanala i u saradnji sa stručnim licima iz javnog preduzeća direkcije predlože otklanjanje uočenih nedostataka.
Nalaže se javnom komunalnom preduzeću Vodovod i javnom komunalnom preduzeću Vidrak da obezbede pripravnost u slučaju potrebe za aktivnostima kojima se sprečavaju posljedice vremenskih neprilika. Nalaže se odseku za vanredne situacije i poslove odbrane da obezbedi dežurstvo u dane 10. i 11. marta. Nalaže se službi gradske uprave da pozove Republičkog vodoprivrednog inspektora na sutrašnju sednicu štaba, a upućen je i apel građanima da pročiste kanale koji protiču u njihovoj neposrednoj blizini ili na njihovim parcelama. U delu ulice Vojvode Mišića od ulice Doktora Pantića do bulevara Vladike Nikolaja u toku su pripremni radovi za rekonstrukciju i vičnjaka i trotoara i zamenu asfalta, zbog čega je u ovom delu ulice Vojvode Mišića zatvorena za saobraćaj. Radovi u ulici Vojvode Mišića od Karađorđeve do Pantićeve ulice su završeni i saobraćaj je pušten u funkciju. Međutim, zbog radova od danas je za saobraćaj zatvoren deo ove ulice od Pantićeve do duplih traka. Kao i u delu od Karađorđeve ulice do ulice Doktora Pantića, tako će u ulici Vojvode Mišića biti od Doktora Pantića do duplih traka takođe promenjen novi sloj asfalta, urađeni ivičnjaci i zamenjena svetlosna signalizacija. Radovi na rehabilitaciji Vojvode Mišića ulice počeli su 18. februara i trajeće do kraja marta meseca. Tri dana ranije saobraćaj je obustavljen i u Sinđelićevoj ulici u delu od Karađorđeve do ulice Čika Ljubine, takođe zbog rekonstrukcije. Radove izvodi građevinsko preduzeće Kompresor Inc. i preduzeće za puteve Valjevo, a rok za završetak je kraj marta. U planu je da u toku ove i naredne godine bude rehabilitovano još 5 gradskih ulica. Iz gradske uprave obaveštavaju da je gradska izborna komisija počela sa radom utorak 8. marta. Komisija je na prvoj sednici propisala obrasce potrebne za predaju izbornih lista koje se mogu preuzeti sa gradskog sajta. A gradski odbor Srpske napredne stranke danas je predstavio koalicione partnere sa kojima će zajedno nastupiti na predstojećim lokalnim izborima. Lista nosi naziv Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, a prvi na listi je dr. Slobodan Gvozdenović. Srpska napredna stranka danas je pozvala novinare na konferenciju za medije povodom predstavljanja koalicijnih partnera sa kojima će nastupiti na lokalnim izborima koji su zakazani za 24. april. Uz PUPS, SDPS, Novu Srbiju, Grupu građana Valjevo, Samostalni DSS i Pokret socijalista, SNS će bez odborničkih kandidata podržati i Srpski pokret obnove. Veliko mi je zadovoljstvo što je ova koalicijna lista okupila ove ljude koji su sa mnom, naše koalicijone partnere, pre svega PUPS, SDPS gospodina Rasima Ljajića, Novu Srbiju, Grupu građana za Valjevo, Samostalni DSS Andreja Mladenovića i Pokret socijalista. Listu će podržati Srpski pokret obnove, koji nema tu odbornika. Prvi na listi koja nosi naziv Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, je dr. Slobodan Gvozdenović. On danas nije mogao da odgovori na novinarsko pitanje da li je on kandidat za gradonačelnika Valjeva i nije želeo da otkriva bilo kakve detalje oko rasporeda na listi. Zastupljenost je proporcionalna republičkom nivou. Znači ono što je dogovoreno u Republici, dogovoreno i ovde, u vrlo malim odstupanjima plus minus. Odlukom da na lokalne izbore izlaze sa listom koja nosi naziv Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje, očigledno je da se Valjevski SNS oslanja na uspeh svoje stranke i lidera Aleksandra Vučića na republičkim izborima. Od sportskih vesti dana izdvajamo. Ruski atletičari najverovatnije neće moći na olimpijske igre u Rio. Vladimir Ivić, novi je trener Pauka, a Wayne Rooney odbio ponudu da ode u Šangaj. Ruski atletičari možda neće moći da nastupe na olimpijskim igrama u Riju ove godine, jer Svetska antidoping agencija ne želi da rizikuje svoju reputaciju. Poundova komisija je početkom novembra objavila izveštaj u kome se tvrdi da su ruski atletičari i funkcioneri umešani u široko korišćenje dopinga, ometanje doping testova i zataškavanje korišćenja nedozvoljenih sredstava. Novi skandal sa dopingom u Rusiji izbio je nakon što je jedna od najboljih teniserki sveta, Marija Šarapova, priznala da je bila pozitivna na doping testu tokom Australijan Opena na lek Meldonium, koji se na prostoru bivšeg Sovjetskog saveza koristi za srčane probleme.
Bivši fudbaler Partizana Vladimir Ivić novi je trener grčkog Paoka iz Soluna. Ivić je preuzeo crno-bele sa Tumbe nakon što je zbog serije loših rezultata smenjen Igor Tudor. Ivić će debi na mestu prvog trenera Paoka imati u subotu na gostovanju Panathinaikosu. Paok je tek četvrti u Superligi sa 10 pobjeda iz 25 kola. Wayne Rooney odbio je u januaru bogatu ponudu iz Kine, a kolumnista Daily Maila Chris Morgan tvrdi da je u pitanju bio devetocifreni broj. Šangaj koji vodi bivši selektor Engleske Sven Eriksson, kapitenu Manchester Uniteda ponudio je oko 100 miliona evra za 3 sezone kada se odbije porez, ali je vaza ostao na Old Traffordu. Više o izgledima vremena pogledajte u narednom prilogu. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u četvrtak očekuje oblačno vreme sa kišom i pljuskovima. Povremeno će biti i većih količina padavina. Duvaće slab do umeren severoistočni vetar. Minimalna temperatura 8 stepeni, maksimalna dnevna 11 stepeni Celzijusovih. Narednih dana pretežno oblačno sa kišom. Više padavina očekuje se tokom petka i nedelje, dok će u subotu biti promenljivo oblačno i sa dužim intervalima suvog vremena. Maksimalna temperatura do 12 stepeni. Početkom sljedeće sedmice hladnije. I na kraju vesti ćemo se podsjetiti najvažnijih informacija dana. Srbija primenjuje nova pravila o ulasku izbjeglica. Nećemo biti parking za migrante, poručio premijer Vučić. Reke se povlače vanredno u 3 grada i 13 opština. Zbog najava većih količina padavina, svi kapaciteti u punoj pripravnosti. Šešelja sutra saslušava sudija i odlučuje o uslovima za izručenje Hagu. Vučić i Selaković neprecizno o eventualnom izručenju. U akciji Evropola uhapšen 21 srpski državljanin zbog šverca droge. Zasedao gradski štab za vanredne situacije, upućeni nalozi preduzećima, službama i građanima da učestvuju u preventivi. Svetska antidoping agencija najavila da postoji mogućnost da ruski atletičari ne nastupe na olimpijskim igrama u Riju. Sutra oblačno vreme sa kišom i pljuskovima. Povremeno će biti i većih količina padavina. Poštovani gledaoci, u proteklih pola sata ste saznali šta je novo u zemlji, svetu i Valjevskom kraju. Hvala na pažnji. Ja sam Aleksandar Maksimović i u ime informativne redakcije Televizije Marš želim vam prijatno večer.